Na brdima oko Sapne vodile su se neke od najžešćih herojskih borbi tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu, a kako bi se očuvala nezavisnost koju su građani izglasali 1. marta. Veterani 206. Viteške brdske brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine poručuju da svi zajedno u miru moramo jačati državu. Njena sigurnost, bolje obrazovanje, zdravstvo i sve drugo što je potrebno za kvalitetniji život nema alternativu. Moram vam kazati da se mi nalazimo u herojskom mjestu, u mjestu koje je iznjedrilo dva narodna heroja, u mjestu koje je jednostavno među prvima prepoznalo potrebu odbrane domovine Bosne i Hercegovine i koji su učinili sve da se određeni strateški ciljevi neprijatelja ne ostvare na ovim prostorima, a to je udaljavanje 20 km od Drine. Ponosan sam na sve što smo odradili u toku rata i što smo doprinjeli. Da li je moglo više, da li je moglo bolje, to je već nešto drugo, ali odradili smo onoliko koliko je bilo dovoljno da sačuvamo i državu i čast ovoga kraja. Pored sjećanja na heroje koji su dali svoje živote za Sapnu i Bosnu i Hercegovinu, obilježena je i svečana sjednica općinskog vijeća Sapna u povodu obilježavanja 31. godišnjice 206. Viteške brdske brigade i Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Općina Sapna, kao i svake godine, obilježava te značajne datume na, evo, jedan skroman način koliko to nama dozvoljava, ali u suštini nikad nećemo dati zaboravu ovakve datume. Imamo i ovu svečanu sjednicu Opštinskog vijeća Sapna na kojem držimo prigodan referat o ratnom putu 206. Viteške brigade kao i referat o danu nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Za svoje zasluge odbrane Republike Bosne i Hercegovine ova brigada je dobila zvanje Viteška, kazao je ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Tuzlanskog kantona Fedahija Ahmetović. Možemo reći da je ovaj kraj Sapne u proteklom periodu, u toku rata, dao izuzetno veliki doprinos odbrane Republike Bosne i Hercegovine, da imamo izuzetno veliki broj zlatnih ljiljana, da je na ovom teritoriju poginula dva narodna heroja, da su na ovom teritoriju zarobljena prva oklopno mehanizovana sredstva. 31. godišnjica od formiranja proslavljamo je na dostojanstven način. Komanda 206. Viteške brigade bila je u Sapni, a zona odgovornosti je pokrivala slobodnu zvorničku teritoriju.